Na danas održanom prijemu za novinare komentarišući posljednja turbulentna dešavanja na političkoj sceni u Republici Srpskoj, predsjednik gradskog odbora Demosa Bjeljina i narodni poslanik Milan Dakić istakao je da Demos ostaje dosljedan kada je riječ o inicijativi o povratu nadležnosti na nivo Bosne i Hercegovine. Vi ste svi svjedoci i mi ovdje da je Demos glasao za povrat nadležnosti i mi idemo na tom putu dalje. Odmah poslije toga, evo, počela su neka određena dešavanja koja vjerovatno nemaju veze sa politikom, ali se namjerno ubacuju u politiku i namjerno se pravi neki određeni problemi, da tako kažem, da budem najslobodniji, kad je u pitanju svih onih koji su glasali za povrat nadležnosti, ali mi tu idemo dalje ka tom planu kako smo i krenuli. Kada je riječ o predstojećim parlamentarnim izborima, Dakić je naglasio da Demos u izbornu godinu ulazi spreman, da se na jačanju stranačke infrastrukture svo vrijeme ozbiljno radi, te da očekuje da će sve to rezultirati i dobrim izbornim ishodom. 6 do 7 poslanika, i to je nešto realno što mislimo da mi možemo. Na dvije jake regije smo napravili sve gradske i opštinske odbore kad je u pitanju regija Hercegovine i regija Sarajevsko-Romanijsko gore, gdje mi sad nemamo svojih poslanika i tu pogledamo da ćemo imati još jednog poslanika više, a isto tako se iskreno nadamo da ćemo na ovim područjima, izbornim jedincama, odakle sad imamo poslanike, isto tako zadržati taj broj i eventualno onoliko koliko uspijemo da našim građanima objasnimo, vjerovatno nešto i povećati kad je u pitanju glasačko tijelo. Ovom prilikom Milan Dakić se zahvalio prisutnim predstavnicima medijskih kuća na dosadašnjoj dobroj saradnji, te izrazio nadu da će se dobra saradnja nastaviti i u narednoj godini.